Potezanje užeta, vođenje lopte i bacanje u koš samo su od neke od disciplina koje su najmlađi školarci odrađivali u sklopu 4. festivala Univerzalne sportske škole u Velikogoričkoj gradskoj sportskoj dvorani. Organizirao je Županijski školski sportski savez, a sudjelovali su učenici iz 20 županijskih škola koje provode program Univerzalne sportske škole. Domaćin je bila osnovna škola Ščitarjevo. Smisao Univerzalne sportske škole koja se organizira po školama je upravo to da bi djecu udaljili od računala, da bi ih udaljili od njihovih mobitela, da bi ih udaljili od fejsa. Počinjemo u tim najmanjem uzrastu, znači u 1., 2., 3. razredu, da ih na neki način animiramo po 2 sata tjedno u školi, da vide da se ne mora imati ne znam kakve fizičke predispozicije za bavljenje sportom, nego da se svatko može baviti sportom. Univerzalna sportska škola namijenjena je učenicima od 1. do 4. razreda osnovne škole, a 220 učenika radilo je na 11 stanica. Stanice su od ukupnih kolektivnih športova pa do individualnih atletskih športova, a između ostalog ima i čistih vježba vještine koje su oni ili usvojili do sada ili će možda čak i usvojiti ovdje na ovom festivalu. Županijski školski sportski savez vrlo je aktivan i mnogo truda ulaže u sve novine koje su za zdravlje i dobrobit djece. Tako je prihvaćen i ovaj program koji je podržala i sama Zagrebačka županija. Festival je već 4. godinu pokazao se vrlo dobrom idejom, djeca se druže, nekakva nova prijateljstva stiču, nadam se zdrave navike koje su nama profesorima u interesu da ih razvijamo sad u ovoj školskoj dobi kako bi bili mladi zdravi ljudi. Na kraju festivala svi sudionici dobili su medalje kao mali podsjetnik da se nekom od sportskih aktivnosti te tjelovježbom mogu baviti svakoga dana.